Jučer sam postao samuraj kuhar u Osaki. Bio sam na Samuraj Cook radionicu i iskreno bilo je puno bolje nego što sam očekivao. U samo 3 sata naučiš kuhati japanska jela, dobiješ turu po tržnici i japanskom dućanu i konačno skužiš što Japanci zapravo koriste u kuhinji. Možeš birati sushi i sashimi, ramen i gyoza, bento, yakisoba i takoyaki ili tempura. Meni je najzanimljiviji dio bio obilazak dućana. Voditelj Max, Japanac koji je živio u Americi, uspoređivao je japanske i američke proizvode, pa sam prvi put stvarno primijetio koliko su drukčiji način razmišljanja i kvaliteta hrane. Ako dolazite u Osaku, ovo stvarno preporučujem.